Najmlađa opština u Republici Srpskoj proslavila je krsnu slavu. Vaznesenje gospodnje, odnosno mali Vaskrs, slava je i spomen hrama Vaskrsenja gospodnjeg u Stanarima. Načelnik opštine Dušan Panić je zadovoljan i dosadašnjim radom male, ali operativne administracije, koja je stvorila sve preduslove za razvoj privrede, zapošljavanje, ulaganje u poljoprivredu, socijalna davanja, povećanje učeničkog i studentskog standarda te brigu za boračke kategorije. Ako uzmemo za ovaj sveti hram, opština Stanari te kako je podržala i od samog početka, znači kako je konstituisana, je učestvuje i daje jedna cifra koja i te kako zaslužuje pažnje ove godine, u ovoj fiskalnoj godini izdvojeno 150.000. Ovde preko puta ovog spomen hrama opština Stanari pravi dječje obdanište, znači vrtić. Krećemo po pitanju infrastrukture koju smo rekli, a to je, pored ovih lokalnih kategorisanih puteva, u ovoj godini će se raditi i petlja. Također, ovih dana kupujemo zemljište koje je u reonu termoelektrane koje će služiti za proizvodne pogone. U ovom dijelu, kad je poljoprivreda, kad je samo zapošljavanje, taj konkurs teče i naši građani znaju i prijavljuju se, i tu su isto i tekako respektivne pozamašne cifre. Negdje oko 200.000 poljoprivreda, 150 i po rebalans još bit 50 kad je u pitanju samo zapošljavanje i zapošljavanje. Hram privodimo kraju, nadam se da ćemo ove godine i možda završiti glavne radove na unutrašnjosti hrama i ako Bog da iduće godine ćemo vršiti osvećenje hrama. Što se tiče ovog drugog dijela, znači želim svim građanima opštine Stanari da čestitam slavu opštine, načelniku našem, i kao što ste i svi vi svjedoci, mislim da opština Stanari i njeni građani uživaju sve pogodnosti koje im je donijela opština u proteklom periodu od kada je osnovana. Nakon službe kojoj je prisustvovao veliki broj vjernika, obavljena je ophodnja ikona i litija oko hrama, te nakon toga osvećen i prelomljen slavski hljeb. 10. godine smo započeli radnju i gradnju ovog spomen hrama koji se podiže u slavu Božju, a u čast 252 čovjeka koji sebe prinijeli na oltar ove države, naše otadžbine Republike Srpske. Naravno da su pomaci svake godine značajni. U ovim vremenima pomalo teškim, kriznim, ali naš narod uvijek pokaže veličinu kad je problematično vrijeme. Ekonomski jeste, onako da kažem, skromno i siromašno, ali hvala Bogu, ima naš narod darežljivu ruku. Ali evo sad, hvala Bogu, moram i to da istaknem, da pomenem da naša opština ozbiljno podržava i pomaže gradnju ove bogomolje. Nakon liturgije za sve vjernike priređen je slavski ručak.